Javne zelene površine u Bijelom polju u posljednjih nekoliko mjeseci dobijaju sasvim novo ruho i ostavljaju lijepu sliku na građani i turiste koji posjećuju Bijelo polje. Prelijepi dječji zabavni park gdje radnici preduzeća DOO Komunal Lim postavljaju novi mobilijar za koji opštinski sekretarija za uređenje prostora opredijelio značajna finansijska sredstva. Nakon ovih poslova, po riječima nadležnih, radit će se na uređenju površina i u prigradskim naseljima. Službe našeg preduzeća u kontinuitetu rade na uređenju centralnog dijela parka, grada, samim tim i zelenih površina, odnosno parka, u cilju dobijanja jedne cjeline. Dakle, po nalogu Sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine, odnosno osnivača našeg preduzeća opštine, mi sa tim radovima, evo vidite, radimo i sad. Sada trenutno, pored svih radova koji smo odradili na uređenju, dakle, zelenila, uređenju gradske fontane, drugih arhitektonskih elemenata, dakle, sada smo dali akcenat na uređenju dječijeg parka, odnosno postavljanju mobilijara. Radi se ovdje o adaptaciji postojećeg i postavljanju novog mobilijara za djecu, gdje primijetili ste da imamo sprava nekih koji do sada nismo imali. Taj prostor je sada, možemo reći, popunjen za aktivnost djece, za jedan odmor svih prisutnih penzionera i za jedan aktivan odmor djece. Dakle, mi ovdje očekujemo da ćemo iduće sedmice dobiti još sadržaja. Dakle, bit će tu još tobogana, bit će još vrteški, bit će još nekih rekvizita koji će moći da se koriste u narednom periodu. Dakle, ti radovi se kod nas nastavljaju, gdje ćemo nakon ovih radova ići prema prigradskim naseljima da vidimo gdje je to moguće nešto odraditi na tim površinama koje do sada nisu bile aktuelne. Dakle, opština kao osnivač, odnosno Sekretarijat za urbanizam ove godine je izdvojio jedan dio značajnih sredstava gdje smo sada to mogli da realizujemo s obzirom da se morala ispoštovati jedna procedura nabavki i zbog toga je to ovako trajalo. Dakle, ali sigurno je i pravo vrijeme sada što to radimo.